gece. Okrećem se na sve strane svijeta. Ti si moj život, to živ ti ja kod mene. Došao sam tebi, želim da te došao sam tebi, A ti kažeš briši. Znaš da ti ja volim a neće. ti kažeš nemam dušu. Imaš da ja... Imaš bebe, o? Ovo je moje. Moje sve do zanos. Iz mog grada. Moj čičko! Moj čičko! Ajde, Harise, konji. Ovo što mora. Idi iz mog grada, idi iz mog grada, želim sada, idi iz mog grada. Hajde! Može samo kada malo veće. Alo, ako si me voljela, zašto mi to reče? A da idi iz mog grada. Nećemo. Idi iz Eka za to ti bre. Slušaj ovo. mog Opisar. Mora jastini. molim te sad. Živimo za njega. Mi sada nećemo. Idi iz mog grada. Ja sam je oterala. Idi iz mog grada. Molim te sada. Svako rađanje sunca ujedano nosim. Svako rađanje sunca ujedano nosim. Ne varaj me, želim ti, moge ću ti slomiti. Šali baš. Život me je prevario, brzo me nosi. Pakice! Pakice! Ej! Jelmo cigare. Zahar, to su moje. Uzmi. Pošti iz mora, to je pravi raj. Tu me majka, onda majka me rodi.
se tebi, dobro mjesto moje, vratit ću se blici u ognjište svoje, ali baš i nismo, to je pravi raj, tu me majka rodi, tu mi rodi kraj, ali baš i nismo,